Judo klub Proleter uspešno je započeo i ovu godinu, a nešto više o aktualnim rezultatima pričaju trener Tomislav Kohajm. U proteklom periodu smo imali prvenstvo Vojvodine i prvenstvo države za uzrast kadeta i kadetkinja. Imali smo 6 plasmana na prvenstvo države, međutim prvenstvo države nisu otišli svi takmičari zbog povreda. Najbolji rezultat su napravili Milica Radaković u kategoriji do 70 kg i Ristić Nemanja u super teškoj kategoriji u plus 90 kg. Oni su se izborili za finale, nažalost izgubili su u finalnim mečevima, ali su pokazali određeni kvalitet i potencijal da u nekom narednom periodu može da se računa na njih, da će i na nekim ozbiljnim takmičenjima, mislim na međunarodna takmičenja Evrokupove, da će napraviti neki rezultat. Trener Kohajm pričao i o predstojećim takmičenjima. Ono što nas očekuje u narednom periodu, što se takmičenja tiče, svakako su ovi tradicionalni turniri što organizuju klubovi, a ono što je najbitnije u ovom delu sezonu, to je naš međunarodni turnir koji organizujemo, evo već 40. godinu za redom, 40. tradicionalni međunarodni judo turnir, 8. mart, koji se održava ove godine 5. marta, i ovom prilikom pozivam sve ljubitelje judoa da dođu i da taj dan uživaju u Kristalnoj dvorani. Start takmičenja je u 10 časova i eto, pozivam sve da dođu da gledaju i da uživaju u judovu koji će raditi najmlađi takmičari. Najbitnija, ajde kažemo najvažnija izlazeća takmičenja za naše takmičare su svakako seniorsko prvenstvo države koje se održava 4. marta, pa posle juniori nastupaju, stariji pioniri, Milan Bulaja, ono što znamo sigurno za sada, nastupa na Evrokupu u Sarajevu za mesec dana i vidjet ćemo još Dušan Sarić će nastupati na Evrokupu za seniore u Dubrovniku i to je onako nešto što znamo sigurno za sada. Vidjet ćemo ostale takmičare u zavisnosti od njihove forme na koji Evrokup će otići. Judo klub Proleter konstantno prima i nove članove. Uvek, znači naša vrata su otvorena tokom cijele godine, ajde da kažemo da je sad možda i najbolje vreme da se deca upišu, jer imaju neki 4 meseca do kraja školske godine gde mogu da prikupe neko potrebno znanje i da onda od septembra kada bude bio novi upis mogu već da krenu sa nekim predznanjem i mogu da se pripremaju za polaganje za učenički posao. Treninzi omladinskog judo kluba Proleter se održavaju na više mesta, ali što se tiče ove sale, ona se nalazi u Domu borilačkih sportova Partizan, znači na Kapetaniji, u prizemlju samog borilačkog centra, judo sala je u pitanju, ima nekoliko trenera, tako da to je to. 2022. godina bila je jedna od najuspešnijih u istoriji judo kluba Proleter, a treneri Proletera nadaju se da će i 2023. biti slična.